U skladu sa programom koje je izradilo Ministarstvo državne uprave i lokalne samouprave Beograd sa ciljem suzbijanja larvi komaraca na teritoriji Republike Srbije i centralne Srbije, obaveštavamo javnost o sprovođenju tretmana suzbijanja larvi komaraca na teritoriji grada Požarevca i pet opština Vraničarskog upravnog okruga, i to opštine Žabari, Malo Crniće, Petrovac na Mlavi, Golubac i Veliko Gradište. Obaveštavamo javnost da će u subotu 8.6. ukoliko se steknu neophodni meteo uslovi, preduzeće EcoSan Plus DO iz Beograda početi tretman suzbijanja larvi komaraca na teritoriji grada Požarevca i pet opština Vraničarskog upravnog okruga, i to opštine Žabari, Malo Crniće, Petrovac na Mlavi, Golubac i Veliko Gradište. Radovi će se izvoditi u periodu od 9 do 18 časova. Planirano je da radovi traju 3 dana. Tretman će se vršiti preparatom za suzbijanje larvi komaraca Larva Stop Piriprox. Koordinaciju rada sprovešće šef stručnog operativnog tima izvođača uz punu saradnju sa nadzorom tretmana ispred lokalne samouprave.